Pronađena je vojnička puška M48 kalibra 7.9 mm za koju osumnjičeno lice potvrdilo da je njome izvršilo ubistvo lica MM, naveo Ivanić i dodao da je puška pronađena na vrlo nepristupačnom terenu na mjestu udaljenom 10 km od mjesta izvršenja krivičnog djela i više od kilometar od mjesta prebivališta osumnjičenog. Neki 3.500 maraka odlučio se na krivično djelo ubistva. Pozvao je sa lice mjesta, otišao na lice mjesta, pozvao je putem telefona oštećenog, odnosno pokojnog, MM, kad je ovaj došao gore, on je sa dva metka usmrtio ga i to je to. Pa nije trenutno, to je nešto što ćemo se mi baviti dalje, zavisno u kontekstu sa postupajućim tužiocem, zavisno od istrage kako će narediti tužilaštvo i ukoliko se neko prijavi, mi ćemo se baviti tom vrstom istrage. Prema riječima Ivanića, u toku je kriminalistička obrada uhapšeno, koji će u toku dana uz izveštaj o počinjenu krivičnom dijelu ubistvo biti predat okružnom tužilaštu u Banja Luci. Dobre kadrove na tim pozicijama, kriminalistička policija fantastično odrađuje svoj dio posla, onoliko koliko sam ja ovdje to sam primijetio i zaista su bili istrajni i nije bilo niti jednog oportunizma u radu i bio je ogroman elan za rad, jer to su, da li postoji teže djelo koje se može desiti na jednom području centra od ubista po nepoznatom izvršiocu, ne postoji. I s ovim smo pokazali da smo efikasna policija, policija koja može da zaštiti visok nivo lične imovinske bezbjednosti građana centra javne bezbjednosti Prijedor i nadam se da ćemo i sa ovim djelom dodatno jačati povjerenje svih građana centra Prijedor u Prijedorsku. Ubistvo je centra javne bezbjednosti Prijedor prijavljeno 14. maja. U 16.20, kada je na lokalnom putu Petrovgaj Donja Marićka u zaseoku Špadići nađeno tijelo sa ranama od vatrenog oružja pored vozila parkiranog uz put, u blizini je nađena i čaura metka kalibra 7.99. Prema nezvaničnim informacijama, osumnjičeni za ubistvo Milana Maksimovića je Radan Vekić, a obojica su rodom iz sela Jelička kod Prijedora.